Ivan Jušković iz inicijative Družina Hrast kaže da ovo okupljanje treba da podsjeti vlast na štetnost koju izaziva genetski modifikovana hrana, ali i da spreči eventualno usvajanje izmene zakona koje bi omogućile uvoz, proizvodnju i prodaju genetski modifikovanih organizama. Uopšte ne želimo legalizaciju ni uvoza, ni prometa, ni proizvodnje takve hrane kod nas. Ukoliko postoje naučnici koji su već pokazali i dokazali o veoma velikoj štetnosti takve hrane, zašto bi dozvolili lobistima Monsanta ili već mnogih drugih kompanija, multinacionalnih kompanija, da nam priča kako je sve to bezbedno, korisno i tako dalje. Gradonačelnik Niša, profesor dr. Zoran Perišić, podržava ovu inicijativu i dodaje da je gradsko rukovodstvo već usvojilo deklaraciju koja se protivi uvozu, proizvodnji i prodaji genetski modifikovanih organizama, a samim tim i hrane. Odluku Skupštine grada možda obori samo Ustavni sud, prema tome mi smo kao lokalna samouprava preduzeli korake onoga što treba da se uradi. Također sam čuo da je zakon povučen iz procedure, znači država ne može da zatvori oči i da ostane pasivna i nema pred ovim zahtjevima ljudi koji zaista brinu za ono što će se sutra dešavati sa njihovom decom i sa njihovim okruženjem. Podržavamo naravno svaku ovakvu akciju koja dovodi do jedne čistije i zdravije sredine. Osim još nekih nevladinih organizacija, skup su podržali i predstavnici Srpske radikalne stranke i Dveri, koji su rekli da ova podrška nema političku pozadinu, već je cilj da se očuva zdravlje nacije. Zašto smo ovde došli i podržali ekološki pokret i sve ove ostale organizacije, jeste da se deklaracije koje su usvojene na nivou grada ne ostane samo mrtvo slovo na papiru. Od same ideje koje se nametala Srbiji ulaska u Rusku uniju, govori da su postavljeni mnogi štetni uslovi. Ovaj posljednji, da moramo jesti i proizvoditi kancerogenu hranu, bio je ona ključna tačka gdje se moraju obrisati granice među strankama i gdje svako ko želi živ i normalan život normalan za svoju decu to da podrži. Inače, izmena zakona o genetski modifikovanim organizmima već je poučena iz procedure, ali iz inicijative Družina Hrast kažu da će nastaviti sa ovakvim okupljanjima sve dok predložene izmene i zvanično ne završe u fioci.